Vlada Tuzlanskog kantona razmatrala i dala mišljenje o inicijativi za izmjene zakona o prostornom uređenju i građenju i zakona o uslovima i postupku legalizacije bespravno izgrađenih objekata, gdje je dat rok gradu Tuzli i 12 općina Tuzlanskog kantona kako bi dostavili neophodne informacije o onim objektima koji će prema zakonskim rješenjima u narednom periodu moći biti legalizovani. Iz Ministarstva prostornog uređenja i zaštite okolice su odobrena i namjenska sredstva za projekte toplifikacije i zaštite okolice. Prva odluka se odnosi na toplifikaciju mjesne zajednice Šiški Brod, druga faza. Dakle, radi se o ranijem projektu u ukupnom iznosu od 370.000 konvertibilnih maraka koja su odobrena gradu Tuzla za ovaj projekat. Zatim sredstva kroz projekte energijske efikasnosti odobrena i za dvije općine. To su općine Doboj Istok u iznosu od oko 34.000 konvertibilnih maraka i općini Kladanj u iznosu od oko 33.000 konvertibilnih maraka. Odobrena su i sredstva za projekte energetske efikasnosti. Tako da je danas data saglasnost na projekat energetske efikasnosti kroz izmjenu otvora u dvije javne ustanove. Prva javna ustanova Srednja ekonomsko-trgovinska škola u ukupnom iznosu Tuzla, u ukupnom iznosu 133.000 konvertibilnih maraka. I za javnu ustanovu Osnovna škola Hamdija Kreševljaković Gradačac u iznosu od oko 30.000 konvertibilnih maraka. Usvojena je i informacija stanja stijenskog masiva na tuzlanskom nalazištu Kamene soli, gdje se, kako je rečeno, nastavlja daljni monitoring i nema slijeganja tla i novih proloma. Sve što se dešava je u granicama koje su podnošljive, znači nema proloma, nema dijelova terena, većih slijeganja. To je sve tolerantno, ali je snimanje, ovo dugoročno koje 2002. godine traje, pokazalo da stvarno je taj dio terena osjetljiv vezano za sve aktivnosti koje se dešavaju unutar, da kažem, unutar dijela ovog regiona. Stanje u centru Tuzle je stabilno, rečeno je. Nema daljnjeg tonjenja, a kritični teren je stabilan i smiren. I dalje se to ne dešava kao prije, no, vidjeli ste, znači taj teren otprilike konstantan, evo zadnjih 10 godina, od kako je došlo do obustave eksploatacije, nekontrolisane eksploatacije, taj teren se i smirio. I on je sad relevantan, u stvari, jednostavno stoji kako stoji, nema neki. Ali se ne poduzimaju neke sada dodatne aktivnosti, da taj teren se izdiže, ne znam da se, znači nemamo ti nekih stručnih aktivnosti da se to vrati u prijašnje stanje, ne može na kraju krajeva. Ali se smanjio taj dio tonjenja, znači teren je u neku ruku stabilan. Prihvaćena je informacija o stanju obrta na području Tuzlanskog kantona za 2016. godinu, u kojoj stoji da je na području ovog kantona do početka ove godine registrovano 11.439 obrta. To iznosi oko 23% od ukupne obrtničke djelatnosti na području cijele federacije. Najveći broj obrta odnosi se na trgovinu, ugostiteljstvo i turizam, a najviše ih je registrovano u gradu Tuzli. Po brojnosti obrta na području Tuzlanskog kantona 2016. prednjači grad Tuzla sa 3518 obrta, zatim općine Lukavac 1298 obrta, Gradačac 1225, Gračanca 1223 i Živinci 1140. Vlada je utvrdila smjernice ekonomske i fiskalne politike za period 2018-2020. godina, što za cilj ima projekciju prihoda i gornju granicu rashoda za pripremu budžeta za naredni trogodišnji period. Ovaj dokument ima za cilj da poboljša koordinaciju između vlade Tuzlanskog kantona, općina i van budžetskih fondova u postupcima pripremnih aktivnosti na izradi budžeta za 2018. godinu, te prevođenje srednjoročne fiskalne strategije i definisanje okvira za budžetske planove budžetskih i van budžetskih korisnika.